Krajnji cilj projekta unapređenje evidencije o broju oboljelih od dijabetesa sa ciljem poboljšanja kvaliteta života oboljelih je, pored detaljnog spiska, imati i evidenciju o tretmanima i ishodima liječenja dijabetičara. Sa tačnim podacima mogu se znati stvarne potrebe oboljelih, kažu iz udruženja Novi Horizonti. Ovaj aplikacijski softver bit će predat ustanovama, znači zdravstvenim ustanovama, neće biti u udruženju i oni će moći koristiti ovu aplikaciju u kojoj će unos parametara pratiti ljekari, endokrinolozi, dijabetolozi koji predstavljaju članove projektnog tima. Znači struka će reći šta je to najbolje što ova evidencija treba da sadrži. Zvaničan registar oboljelih od dijabetesa na području Federacije Bosne i Hercegovine ne postoji, iako zdravstveni sektor vrši evidenciju svih slučajeva oboljelih. Ovaj projekt će za ovu problematiku biti ključan, kažu iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Ova aktivnost će svakako, evo da kažem, pomoći zdravstvenom sektoru da dođemo što prije do jedinstvenog registra, da ubrzamo na onim mjestima gdje je došlo do usporavanja, mada na Tuzlanskom kantonu zaista imamo jednu dobru sinergiju između zdravstvenih ustanova, Zavoda zdravstvenog osiguranja i Zavoda za javno zdravstvo, tako da ćemo ovom aktivnošću svakako evo upakovati već ono što postoji i pomoći onim profesionalcima koji rade na ovim obavezama da ovaj posao što, evo da kažem, boljim obimu evo dobave i doprinesu evo do dolaska, da kažemo, zvaničnih aktivnosti sa federalnog nivoa i formiranja registara. Kako bi se zapravo poboljšao kvalitet oboljelih, važno je da vlast i nevladine organizacije sarađuju. Mišljenje je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. I sad je zasluga te sinergije, a prije svega ova zasluga nevladinog sektora, da je obezbjeđena podrška švicarske vlade u sredstvima koja će nam omogućiti tačnu evidenciju svih u federacija, nas posebno zanima u Tuzli, osoba koje su oboljele od svih vrsta dijabetesa. I to je dobar korak. Ne možete bez tačnih podataka ništa pravilno planirati, pa ni sredstva u Zavodu zdravstvenog osiguranja, pa ni sredstva u budžetima. Vlada Švicarske već godinama daje podršku kada je u pitanju oblast zdravstva. I ovo je jedan od, da tako nazovimo, manjih projekata gdje smo prepoznali da postoji potreba, gdje možemo da unaprijedimo i zdravstveni sistem. Svakako tu je dosta bilo i uvjeravanje i od strane same organizacije Novi Horizonti da je taj projekat prijeko potreben kako bi se napravile značajne uštede u oblasti zdravstva i kako bi se te uštede onda iskoristile kao podrška pacijentima koji boluju od dijabetesa. Inače, vlada Švicarske finansira ovaj projekt i to u iznosu od 55.000 konvertibilnih maraka, dok preostalih 20.000 koje su potrebne za njegovu realizaciju će se usmjeriti iz budžeta donatora.